За екіпу «Цивільна зв'язка» наступним. Брой 21 – капітан Рейчевич. 1 – Шолович. 3 – Фога. 6 – Ніколич Матія. 7 – Ніколич Микола. 10 – Тухович. 11 – Любович. 12 – Любинович. 13 – Бугаринович. 14 – Партич. 15 – Тецегорець. 17 – Дігіч. 19 – Джовтєвіч. 23 – Йованович. 24 – Петрич. 27 – Скоштевич. Фізіотерапевт екіпи Ачимович. Ігор – руководівець екіпи Тухович. Стежина – тренер екіпи Вукілич Антон. За екіпу Мокре Горе наступає брой 8 – капітан Томович. 1 – Крстич. 2 – Томович. 3 – Каляк. 4 – Вишевац. 7 – Алексич. 9 – Ілич. 10 – Ніколич. 12 – Мілоукович. 13 – Ерич. 17 – Касавович Душан. 18 – Касавович Александр. 20 – Симович. 21 – Утрич. 83 – Джукич. 93 – Станкович. Лекар екіпи – Антонич Олександр. Руководець екіпи – Лашкович Мілош. Технічний руководець – Утрич Срджан. Тренер екіпи – Ємич Зоран. Кутерниці судді – судді Ніколич Ленар із Лесковця. Історикович Душан із Ніша. Контролового техніці Ракич Мілан Ніш. Це гімна Сергія.
kaže da nema stream, da ne bude. Thank you.
hoće, neće. Ja da krenu. Hoće, a? Ne, ne, da, sad je krenu. Sad je krenu na poluvreme. Sad je krenu. Tek sad. Prvo ništa. Dobili internet, sad je krenut. Thank you.
korektnoj igri. Moji momci ona odlično igri u prvom poluvremenu, ali zato nemam puno zamirki vezano za drugo poluvreme koje smo izgubili, a nismo smeli da dozvolimo, znači tu prednost koju smo imali, koju smo zasluženo imali u prvom poluvremenu. Mislim da je period 40-50 minuta lako smo, brzo smo završavali sa napadom, što nije bio dogovor i što nismo se tako dogovorili, znači govorim o drugom poluvremenu. U svakom slučaju, drago mi je zbog ove publike, drago mi je zbog Zubinog Potoka, izuzetni su uslovi ovde za rad u Zubinom Potoku i ovaj grad živi za rukomet. Mislim da ova ekipa zaslužuje više i zaslužuje da se nađe u gornjem delu tabele. Imali smo taj peh, moram i ovo da istaknem, znači u ovom prelaznom periodu gde su ovih zato dobro radili, imali smo problema dosta, zdravstveni problema, znači ovaj virus, ali i ova utakmica govori i ova ekipa govori da može bolje i igra se sve bolje. Hvala. Samo mi kaže šta? Izjavu povodom. Teška utakmica za nas u situaciji u kojoj se već nalazimo, već duže vreme. U prvom delu razbranili smo njihovog golmana, bili smo potpuno nesigurni, bez samopouzdanja. U drugom smo probali da se dignemo i uspeli smo to na kraju i mogu da čestitam samo mojim momcima na hrabrosti i na dobroj igri u tih nekih 15-20 minuta koje su bili u drugom poluvremenu. U onom ostalom delu morat ćemo dobro da porazgovaramo o tome i da razmislimo šta trebamo dalje da radimo. Očekivano teško gostovanje, malo smo slabije otvorili utakmicu, gubili neke 7 razlike prvo poluvreme, kasnije smo se malo solidarisali, popravili odbranu, napad. Čestitao bi ekipi Mokre Gore na prikazanoj igri, zahvalio bi se navijačima što su došli i ekipi Mokre Gore želim sve najbolje i puno sreće u nastavku utakmice.